Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj u ubilježila je prvi poraz na paraolimpijadi u London. Naši momci poraženi su od Irana sa 3-1 u setovima u okviru grupe B. Nakon pobjeda nad Kinom, Brazilom i Ruandom, selekcija Irana je potvrdila da je najveći favorit za zlatnu medalju. Ono što raduje je da su izabranici Mirze Hrustemovića izborili plasman u naredni krug.